I iz gradskog budžeta se troši previše sredstava za nadoknadu štete građanima nakon ujeda pasa lutalica. Svi koji su imali takvih problema mogli su da tuže grad ili javno komunalno preduzeće Vidrak ili solidarno i jedne i druge, tvrdi direktor Vidraka Đorđe Milanović. To javno preduzeće je prošle godine za tu namenu utrošilo preko 11 miliona dinara, a grad 3,5 miliona. Zamenik gradonačelnika Žarko Kovač je istakao da se mora ozbiljno porazgovarati sa predstavnicima Vidraka i azila za pse kako bi se sa gradskih ulica uklonio deo pasa lutalica i smestio u azil. Istovremeno uočeno je da se ista lica ili lica iz istih porodica i određenih delova grada pojavljuju u sudskim sporovima oko naknade štete od ujeda pasa. Ne želimo da dolazi do bilo kakve zloupotrebe, pa makar i najmanje zloupotrebe, mislim, budžetskih sredstava. Ne kažem da je svih tih 3,5 miliona koji se plaća kao naknada za ujede pasa, da su sve zloupotrebe, ali jedan broj siguran sam da jeste i da ćemo u nekom narednom periodu da izvršimo tu analizu i da pokušamo da u idućoj godini to apsolutno smanjimo. Kovač stoga smatra da je neophodno sprečiti sve eventualne zloupotrebe, jer je neophodno štedeti svaki dinar. Milionske sume koje se zbog toga odlivaju iz budžeta mogu se mnogo korisnije upotrebiti. Na sednici gradskog veća usvojeno je rešenje o obrazovanju komisije za utvrđivanje osnova i visine naknade štete usled ujeda pasa lutalica. Za predsjednika komisije izabran je odbornik Ljubomir Bradić, a pored njega u njoj će biti i predstavnici Vidraka i Gradske uprave za lokalni razvoj i komunalne poslove, zdravstveni radnik, javni pravobranilac. Novo rešenje je doneto jer je prethodni predsjednik komisije podneo ostavku.